Kako je Novi Sad ovogodišnja omladinska prestonica Evrope, Uprava za sport i grad su opredelili značajna sredstva za realizaciju njihovih projekata i školski sport će imati uslova da se razvije zahvaljujući sredstvima koje ove godine mogu očekivati. Što se tiče omladine, samo za organizaciju OPENS smo izdvojili 138 miliona za realizaciju projekta Omladinska prestonica Evrope. Što se tiče sporta, mi nastavljamo da klubovima regulišemo i termine i naravno godišnje kao i posebne programe. Ono što nam je najvažnije, to je školski sport. Za školski sport smo izdvojili ukupno 22,5 miliona dinara, od toga 12 miliona za termine besplatnog školskog sporta plus 7 miliona za školska takmičenja kao i 3,5 miliona za igre mladih. Radovi u kineskoj četvrti posebno su aktuelni ove godine. Da, kineska četvrt je već krenula sa izgradnjom. Naravno, ona prva mora da se kompletno očisti, sredi od starih objekata i ona će biti u planirano vreme i završena, tako da će to biti pored studentskog rada koji okuplja više od 50.000 studenta, takođe stecište za razvoj, edukaciju svih mladih ljudi, svih onih koji su željni da napreduju, da se informišu, naravno o svojoj boljoj budućnosti i načina kako mogu da napreduju. Uprava za sport nastavlja rad u skladu sa strategijom razvoja sporta i lokalnim akcionim planom, kaže član gradskog veća zadužen za sport Ognjen Cvetićanin.